Mladi kao snaga promjene u svojim zajednicama naziv je projekta koji se uspješno provodi u opštini Prnjavor i Čelinac. Mladi srednjoškolci kroz ovaj vid projekta imaju priliku da nauče kako i na koji način oni mogu da doprinesu poboljšanju položaja mladih u lokalnim zajednicama. U ovoj fazi projekta organizovani su tri fokus grupe za predstavnike institucija, za mlade kao i za odrasle, kroz koje se provlače tri glavna pitanja. Da uzrokuje pasivnost kod mladih ljudi, koja je opšte prisutna i koja je postala jedan fenomen u našem društvu, koje su posljedice pasivnosti mladih ljudi i šta svi učesnici fokus grupa prepoznaju kao potencijalna rješenja. Znači, nama je želja ovdje prepoznati uzroke, posljedice i nadući na neka konkretna rješenja koja se mogu implementirati u samoj lokalnoj zajednici opštini Prnjavor. Iz Infondacije kažu da su mladi u današnjem društvu veoma pasivni, te da je mali broj onih koji aktivno učestvuju u društvenim organizacijama. Cilj je da se te stvari promijene i da se mladi podstaknu na aktivno učešće u lokalnim zajednicama. Kroz seminare ovakvog tipa primijetili su veliku zainteresovanost prijavljenih srednjoškolaca za učenje i aktivizam. U planu su i izrade samostalnih projekata za polaznike seminara. Upravo je i sad u procesu pisanje malih projekata, pošto kroz ovaj naš projekat ćemo da ih potpomognemo sa malim grantovima, da oni realizuju u svojim lokalnim zajednicama male inicijative, pa tu imamo od različitih projekata, od toga da dani srednjoškolaca, pa humanitarne modne revije, humanitarni turniri fudbala, zaista su, onako što kaže, inovativni i otvoreni za to da se uključe u aktivizam, samo negdje imam osjećaj da im fali podrška nas odraslih. Mladi su složni da je potrebna samo podrška odraslih kako bi im bio vjetar u leđa da i oni budu korisni u zajednicama u kojim borave. Naravno, ja smatram da su mladi upravo ta snaga koja će promijeniti današnji svijet, jer oni su dovoljno sposobni da uvide probleme i da osmisle način na koji će ih riješiti. Definitivno da je to potrebno, to samo pokazuje da ljudi vjeruju, ne ljudi, mislim stari, da vjeruju u nas i da će nas podržati, što je jako bitno. Da nam dadnu tu snagu da nešto promijenimo, ako to nisu neke velike promjene, ali definitivno da će se možda poslije nešto tek vidjeti. Za 10 projekata koje će mladi izraditi obezbjeđen je novčani fond od 7.500 maraka, to jeste po 750 maraka za svaki projekat, što je dobar vid stimulacije za rješenje društvenih problema sa fokusom na mlade.